U Čačkoj subotu održan Zlatni pojas Čačka, jedan od najjačih kontrolnih turnira pred predstojeće evropsko prvenstvo u karateu. Za reprezentaciju Srbije nastupio Uroš Mijalković. Ekipno naša reprezentacija osvojila srebrnu medalju. Posle pobjeda protiv Rusije i Izraela, Orlovi su u finalu poraženi od Hrvatske rezultatom 2-3. U pojedinačnoj konkurenciji Uroš je osvojio bronzanu medalju. U pretposljednjem kolu prve futsal lige Srbije klub malog futbola Pirot pružio najbolju partiju ovoj sezoni protiv favorita kluba malog futbola Nova Pazova i ostvario pobedu 3-2. Gosti su dva puta vodili golovima Tepavčevića i Stanojevića, ali su naši futsaleri uspjeli da preokrenu rezultat i golovima Stojiljkovića, Pejčića i Krstića naprave podvig. Ovom pobedom praktično su obezbedili mesto u baražu za opstanak u prvoj futsal ligi Srbije. U posljednjem kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot je na gostovanju u Užicu poražen od prvaka lige i novog prvoligaša ekipe Slobode sa 97-81. Interesantno je da je naš tim posle prvog poluvremena imao 10 poena prednosti, ali puleni Marka Spasića, opet bez Rašića i Stojanovića, nisu imali snage u nastavku za pobedu. Košarkaški klub Pirot je ovo prvenstvo završio na četvrtom mestu sa skorom 15-11. U 18. kolu Superbe lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je na svom terenu poražen od Požarevca rezultatom 38-34, poluvreme 22-13. Naše rukometašice loše su odigrale prvo poluvreme, posebno u odbrani i na odmor otišle sa zaostatkom od 9 golova. U nastavku su nadigrale gošće, ali je njihova prednost bila nedostižna. Uspele su samo da stignu do časnog poraza. Najbolja i najefikasnija igračica na utakmici bila je Olja Nikolić iz Požarevca sa 9 golova. Kod Pirota Danijela Kričak i Milica Milović su postigle po 8 golova. U 18. kolu prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je na svom terenu poražen od jedne od najboljih ekipa u ligi, Žitorađe, sa 42-32, poluvreme 26-15. Razlika u klasi bila je ogromna. Da trener gostujuće ekipe nije u finišu pustio mlađe igrače, Žitorađe bi slavila još ubedljivije. U derbi okrugu u okviru zone Jug, futboleri Tanas Korajića pobedili su Dimitrovgradu ekipu Balkanskog sa 1-0. Gol odluke postigao je Dragan Ćirić. Omladinci Radničkog u subotu su u 23. kolu Omladinske lige Srbije igrali nerešeno 1-1 na svom terenu sa ekipom OFK Beograda. Beli su poveli u prvom poluvremenu golom Aleksandra Đorđevića u 30. minutu. Čuvali vođstvo sve do samog kraja, a onda je u nadoknadi vremena Uroš Milovanović svojim golom doneo bod gostima i postavio konačan rezultat utakmice Radnički OFK Beograd 1-1.